prvo pitanje, tko su korisnici ovog softvera? Koje grupe su korisnici? Znači, korisnici su ovog softvera prvenstveno firme koje iz usluge, znači outsourcirano, upravljaju tuđim voznim parkovima. To je jedna uska niša koju mi gađamo, to je ispod 2% vozila. Praktički njihove potrebe i specifičnosti koje nosi poslovanje, kada iz usluge se radi upravljanje tuđim voznim parkovima za 10, 20, 50 ili više tvrtki, su vrlo specifične, vrlo različite od toga kad se radi upravljanje vlastitim voznim parkom. Sve više tvrtki se okreće takvom modelu. To postoje modeli full service leasinga, znači koji uključuju i financiranje, postoje modeli koji su isključivo upravljanje tuđim voznim parkom, postoje dugoročni najmovi vozila, znači to su sad sve nekakve dijalektalne razlike u takvom poslovnom modelu, ali softver je uperen prvenstveno da bi pomogao firmama koje znači drugim tvrtkama brinu o voznom parku, kako bi što bolje pružale svoje usluge, osigurale se da su svi auti dobro servisirani i dobro upravljani. Mogu li ga koristiti tvrtke koje rade po drugom modelu ili je ograničen samo na ovom? Itekako, zapravo tvrtke koje rade po drugom modelu, znači koje upravljaju svojim vlastitim voznim parkom, svakako će ovaj softver biti njima itekako koristan. Razlika je samo u tome da fokus takvih tvrtki može, ali ne mora, biti na određeni način drugačiji od takvih firmi koje su uglavnom brinu o samom vozilu. Rekao bih da firme koje upravljaju svojim voznim parkom često su zapravo zabrinute oko samog puta tog vozila. Znači od trenutka kada je u 8 ujutro netko sjeo u auto, pa u 6 popodne izašao iz tog auta. Da li je bilo prekoračenja brzine, gdje se on kretao, da li je bilo nekakvih sudara i sličnoga. To je bitno, znači, tako jednoj firmi. Međutim, ovaj dio koji nas interesira nije, znači, mikromanagement pojedinog dana provedenog u autu, nego upravljanjem ogromnog kapitala koji je zapravo uložen u jedan vozni park. S kojim sve sustavima se može povezati? Trenutno ni sa kakvim sustavima, ali ono što je nužda ovakvog jednog sustava je prvenstveno biti partner bilo kakvom MERP sustavu u kojem se vidi, u kojem se kontrolira troškove. Znači gdje se okosnica je budžetiranje, kontrola troškova, taj dio priče. Što je s konkurencijom? Gdje su oni prisutni, gdje nisu? Ovo je jako uska niša. Znači, mi targetiramo usku nišu, iako ćemo biti jako dobro rješenje za mnoge koji upravljaju vlastitim voznim parkovima. Tako da u ovom trenutku postoje firme koje se bave poslovanjem upravljanja tuđim voznim parkovima. Oni imaju uglavnom svoja vlastita rješenja, a samog softvera za servis ili bilo kakvog modela mi nismo našli. Našli smo jako puno nekakvih sustava koji su za upravljanje vlastitim voznim parkovima. Takvih ima tisuće i tisuće. Mi nismo htjeli biti tisuće i tisuće prvo rješenje koje se bavi jednim te istim problemom. Mi se bavimo jednim izuzetno zafrknutim, potpuno drugačijim problemom, samo ga je ponekad teže za objasniti. Koliko je tržište u Hrvatskoj regiji i u svijetu? Mi gledamo samo svjetsko tržište. Mi tržište gledamo u Hrvatskoj isključivo da bi našli dovoljno inicijalnih mušterija na kojima ćemo provjeriti da zaista gradimo nešto što donosi vrijednost. A svjetsko tržište trenutno procjenjujemo na $3 milijarde.